Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hvala Allahu, salavat i salam neka su na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i one koji ga slijede sve do sudnjeg dana. Allah uzvišeni kaže: a za dobro koje za sebe pripremite, naći ćete nagradu kod Allaha. Oni koji imanja svoja troši na Allahovom putu, liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nikne 7 klasova i u svakom klasu 100 zrna, a Allah će onome kome hoće dati i više. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. U ispravnoj predaji koji prenosi Ibn Abbas radijallahu anhu spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najdarežljiviji čovjek, a posebno bi bio darežljiv u Ramazanu kada bi susretao s Džibrilom, bio je darežljiviji od vjetra koji donosi plodonosnu kišu. Post nas podstiče da nahranimo gladnoga, darujemo nevoljniku i udijelimo siromahu. Ramazan je posebna prilika za one koji dijele i izvanredno vrijeme za one koji žele prema drugima biti humani i darežljivi. Svoj imetak dijeli, Allah tebi daje. Imetak je posudba, život kratko traje. Voda ako stoji, gubi okus svoj, ali ako teče, korist je u njoj. Šta ima ljepše od udjeljivanja? Šta ima bolje od sadake? I šta je vrijednije od darežljivosti? U ispravnoj se predaji spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah ima 2 meleka. Svakog jutra jedan od njih doziva i govori: Allahu, onome ko dijeli, podari naknadu. A drugi govori: Allahu, onome ko škrtari, podari propast. Kada god čovjek udjeli sadaku, njemu Allah podari iz svoga obilja, ojača mu tijelo, podari rahatluk i uveća opskrbu. Prenosi se u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sadaka gasi grijeh kao što voda gasi vatru. U srcima i životima ljudi javlja se vatra koja izgara njihov duh, a nju samo sadaka može ugasiti. Sadaka donosi čovjeku lijep ugođaj, razgaljuje njegovo srce i dušu, te uklanja grijeh u potpunosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj ispravnoj predaji kaže: svaki će čovjek na sudnjem danu biti u hladu svoje sadake, sve dok se ne presudi među ljudima. Ovo je veoma zanimljivo i začuđujuće. Sadaka pravi ogromnu hladovinu gdje će se sklanjati robovi na sudnjem danu. Svako će imati hlad onoliko koliko je na ovome svijetu udjelio sadake. Osman ibn Affan radijallahu anhu imao je ogromno bogatstvo kojeg je dijelio kako bi stekao Allahovo zadovoljstvo. Opremio je vojsku koja je krenula u pohod na Tebuk, kupio je bunar, rumu i dao ga muslimanima na korištenje. Dijelio je i davao i zbog toga će steći veliko zadovoljstvo. Abdurrahman ibn Auf također je imao veliko imanje. Jedne prilike za siromahe Medine udjeluje 70 deva kako bi kod Allaha našao sevap za ono što je uradio. Ima postača koji nisu u stanju pronaći komad hljeba, malo mlijeka pomiješanog s vodom ili pak pregršt hurmi. Ima postača bez krova nad glavom, bez prijevoznog sredstva i bez prijatelja koji mu može pružiti utjehu. Ima postača koji nemaju čime iftariti ili se huriti. U ispravnoj se predaji prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko pripremi iftar postaču, imat će nagradu kao da i on, nimalo ne umanjujući nagradu postača. Dobri ljudi u Ramazanu povećavaju svoju dobrotu i plemenitost, daju, udjeljuju i darežljiviji su. Mnogi dobri robovi preuzimali su na sebe da finansiraju iftare velikom broju siromaha i nevoljnika, žudeći za nagradom kod uzvišenog Allaha. Džamije kod naših dobrih prethodnika bile su prepune hrane koja se dijelila siromasima i zato nije bilo gladnih i potrebnih. Sasvim je zanimljiva činjenica
da sve ono što je čovjek uloži za svoju hranu, piće i odjeću nestani i prođi, ali ono što je uložio s ciljem sticanja Allahovog zadovoljstva ostaje trajno. Uzvišeni Allah kaže: ako Allahu drage volje zajam date, on će vam ga mnogostruko vratiti i oprostit će vam, jer Allah je blagodaran i blag. Postaću svojim udjeljivanjem i darežljivošću daješ zajam gospodaru koji će ti to vratiti. Onda kada budeš u najvećoj potrebi, siromaštvu i nevolji na danu velike obmane, postaću dajući potrebnome gutljaj vode, malo mlijeka, hrane ili odjeće, krčiš sebi stazu do dženeta. Postaću, kunem ti se Allahom i kažem ti da imetak ne čuva ništa kao što ga čuva sadaka i ništa ga ne čisti kao što ga čisti zekat. Mnogi imućni ljudi su umrli iza sebe ostavivši ogroman imetak, kuće i vile, ali će se zbog toga samo kajati jer nisu davali tamo gdje su trebali. Sutra ćeš saznati razliku između uspjeha i propasti, a od Allaha svaku pomoć tražimo. Molim Allaha Đelešanhu da nas uputi na pravi put, da budemo od onih koji udjeljuju, pomažu ljudima u potrebi, da nas dragi Allah nagradi i uvede u dženet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.